Za egipatskog ambasadora i njegove saradnike povodom izložbe koja je danas otvorena u Paraćinskom muzeju u okviru obeležavanja 110 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa Egipta i Srbije, odnosno nekadašnje Jugoslavije, organizovan je prijem kod predsjednika opštine Paraćin, na kome su gosti iz Egipta bili zainteresovani da saznaju više o privrednim i ekonomskim prilikama, kao i o samoj opštini, njenoj veličini, broju stanovnika, pretežnim delatnostima, sa ciljem širenja postojeće i potencijalnog postavljena obimnije saradnje na raznim poljima. Nakon prijema u opštini u Zavičajnom muzeju otvorena je izložba fotografija i dokumenata pod nazivom 110 godina srpsko-jugoslovensko-egipatskih odnosa. Danas u gostima imamo egipatskog ambasadora i njegovu delegaciju, a u zgradi Zavičajnog muzeja je predstavljena izložba kroz dokumente i fotografije koja svedoči o vremenima koji su iza nas. Prvo su bili kod predsjednika opštine gospodina Saše Paunovića, gde su u oficijalnom razgovoru izrazili zadovoljstvo i nameru o nastavku saradnje. Ja bih samo još dodao da posle Narodne skupštine, gde je ova izložba bila premijerno prikazana, Paraćin je drugi grad u Srbiji gde je ovo sve predstavljeno. So I'm very happy to visit Paraćin for the first time since I arrived to Serbia. Veoma mi je drago što sam prvi put ovdje u Paraćinu. Došao sam po pozivu turističke organizacije, opštine Paraćin i Zavičajnog muzeja da uveličam i otvorim ovu izložbu koja je postavljena povodom obeležavanja 110 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa Egipta i Srbije. Prvi konzulat je uspostavljen 1908. godine. Diplomatskih odnosa je bilo i pre, ali je prva zvanična ustanova tada otvorena. Cenimo to što je ovo posebna inicijativa Paraćina i to nam govori o tome koliko Paraćinu sve ovo znači. So we are very, very happy to contribute to this opening, especially that it was the initiative of Paraćin. I danas postoji jaka veza i dobra saradnja između Egipta i Srbije, kaže ambasador Republike Egipat u Srbiji Amr Al-Guveili. As you see, the relations date till 1908, which means uspostavljanje prvih odnosa 1908. godine bilo je na inicijativu Srbije jako značajno u tom periodu. Značaj diplomatskih odnosa je viđen posle Drugog svjetskog rata, kada su ti diplomatski odnosi i prijateljstvo doprinijeli promjeni svijeta kakvim ga danas vidimo, po principu jednakosti i pravde. Što se tiče današnjih odnosa, oni su jako dobri, Egipat i Srbija i dalje imaju interese i jako dobru saradnju. And Serbia remains a leading country in the Balkan, so they both have a responsibility to contribute to peace and security in their own regions and hence to the world. Fotografije i dokumentaciju sa historijskim činjenicama o odnosu Srbije, odnosno nekadašnje Jugoslavije i Egipta, Zavičajni muzej je dobio od Istorijskog arhiva Srbije i Jugoslavije. Veoma mi je drago što smo imali čas da ugostimo i ambasadore i da ovu izložbu predstavimo građanima Paraćina. Kada mi Saljuša obratio sa ovom idejom, bio sam jako oduševljen i srećan i prihvatio sam to rade volje. Eto, nadam se da smo uspeli da prikažemo našim građanima to jedno veliko prijateljstvo koje vlada između dva naroda. U istorijskom aspektu pokazuje otprilike kako se kretala naša diplomatija, naročito u tom nekom smislu sa nekim zemljama kao što je Egipat, sa kojima smo imali jako blisku saradnju u nekom trenutku. Kao što znate, Tito i Nasir su jedni od osnivača pokreta nesvrstanih i kao što je gospodin ambasador rekao, to je donekle promenilo istoriju celog čovečanstva kako danas vidimo i poznajemo. Tako da je u suštini jako bitno da vidimo eto, kako se to razvijalo, šta se dešavalo. Svi zainteresovani izložbu 110 godina srpsko-jugoslovensko-egipatskih odnosa mogu da pogledaju narednih 10 dana koliko će i biti postavljena na spratu Zavičajnog muzeja.